U Crnoj Gori i dalje postoje brojne predrasude sa kojima se suočavaju žene na svom putu ka ekonomskoj nezavisnosti, smatraju crnogorskom ženskom lobiju. Barijere ekonomske samostalnosti za žene još uvijek postoje i one su jako vidljive. Žene koje imaju tu sreću, da tako kažem, da su ekonomski nezavisne da rade, suočene su sa neravnopravnošću u procesima donošenja odluka na tržištu rada i to je svakodnevnica na kojoj se treba još puno i uporno raditi do pravih rezultata. Rodna diskriminacija na tržištu rada ispoljava se i dalje u velikom stepenu kroz stereotipnu ulogu žene u porodici i društvu koja manju stopu zaposlenosti žena i velikom ekonomskom zavisnošću stavlja ženu u položaj počinjenosti. Jedino jaka i finansijski nezavisna žena može, ističu, biti samostalna, pa ekonomsko osnaživanje također stvara preduslov za život bez nasilja. Žena koja ima izbora. Kao takva ona uvijek može da ode, da radi, da izdržava sebe i svoju djecu. Žena koja je financijski nezavisna može da odlučuje o svom životu i da ga kreira na način na koji njoj to odgovara. Kako bi bila što sigurnije i spremnije za tržište rada, u okviru projekta organizovane su različite obuke i radionice. Poseban naglasak ovog projekta su upravo obuke kao sastavni dio preduzetništva, naravno prije svega na posticanje razvoja, otvaranje novih radnih mjesta kroz naravno sticanje određenih vještina i s obzirom na to da ima i rezultata u smislu da su određene korisnice ovoga projekta dobile šansu da rade, to je veoma važno i veoma važno je da istaknem da onda ovaj projekat koji smo mi podržali, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, na kraju ostvario svoju svrhu. Edukativno i ekonomsko osnaživanje žena za pokretanje sopstvenog biznisa je projekat koji je bio namijenjen ženama ranjivih društvenih kategorija.